Svojim vanjskim izgledom, ali i svojom unutrašnjošću gazijska džamija u džematu Kiseljak predstavlja pravu arhitektonsku rijetkost i vanrednu umjetničku vrijednost. Pokrivena je kubetom i ima bijelu munaru sa jednom šerefom. Pored džamije izgrađen je poseban objekat sa mektepskom učionicom, abdesthanom i gasulhanom. Prva džamija u džematu Kiseljak izgrađena je formiranjem džemata nakon posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu, a svečano je otvorena u septembru 1999. godine. Više o gazijskoj džamiji, ali džematu Kiseljak nam je ispričao trenutni imam Ismet Efendija Odobašić. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Sva zahvala pripada Allahu dželešanuhu, neka je selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve sljedbenike dinul islama. Evo, u ovom mubarek mjesecu Ramazanu nalazimo se ispred gazijske džamije na Kiseljaku, koja je početa graditi se 1997. godine. Naime, džemati ovog džemata su dotad posjećivali džamiju u džematu Centar Srebrenik, džamiju u džematu Repatnica i mekteb u džematu Uroža. Tad se javila potreba za izgradnjom ove džamije, tako da je u februaru 1997. godine osnovan građevinski odbor na čelu sa Zuhdijom Delićem i intenzivno se džamija gradi u 1998. i 1999. godini, da bi svečano bila otvorena 25. septembra 1999. godine, kada građevinski odbor biva imenovan u džematski odbor, a i džamija dobija ime gazijska džamija. Kao imam biva postavljen rahmetli Ismet Efendija Mustabašić, koji tu dužnost obnaša do kraja 2003. godine. Naš džemat broji oko 400 domaćinstava. Godine 2001. je kupljena i zemljište od 5000 metara kvadratnih za mjesno mezarje zvano Markuša. Važno je također napomenuti da je naš džematlija rahmetli Hadži Lilo uvakufio parcijelu za mezarje Stublić u centru Srebrenik, koju koriste jedan dio naših džematlija. Kao imam u ovom džematu od 2004. godine pa do danas radi Ismet Efendija Odobašić, a posao mujezina su do sad obavljali Hadži Abdullah Joldić, zatim Hadži Sadik Hođić i sadašnji mujezin Hadži Džemail Delić. Ulogu predsjednika džematskog odbora u periodu od 2002. do 2006. godine obnaša rahmetli Muharem Buljubašić, a od 2006. do 2010. godine Hadži Hasan Delić. Kao predsjednik džematskog odbora u dva mandata je ovu ulogu obnašao magistar Nedim Delić, to jest u periodu od 2010. do 2018. godine. Aktuelni predsjednik džematskog odbora je Admir Delić, inženjer mašinstva. A skoro 15 godina o financijama ovog džemata se brine Mustafa Muratović. Naša džamija je podkupolna džamija, čija je kupola visine 11,2 metra, a čije se prizemlje procesitire na 120 metara kvadratnih, a mahvil na 60 metara kvadratnih sa munarom visine 32 metra. Prateći, odnosno pomoćni objekat naše džamije, sadrži savremeno opremljenu mektepsku učionicu, mokri čvor, kotlovnicu sa ostavom, gasulhanu i dvije abdesthane. Pored obavljanja redovnih namaza u našoj džamiji, odvijaju se i dodatne aktivnosti.
U našem mektebu već 10 godina se izvode besplatne instrukcije iz nastave matematike i fizike i to svake nedjelje, a na čelu projekta je gospodin Nedim Ibrišimović, kao i instrukcije iz engleskog jezika koje izvodi profesor Adisa Imširović. Ova nastava je namijenjena svima onima kojima su potrebne instrukcije iz navedenih predmeta na nivou našeg medžlisa. Važno je napomenuti da smo skoro priveli kraju i popis svih naših džematlija u našem džematu, to jest da imamo podatke koliko domaćinstava živi u jednoj kući, koliko osoba broji domaćinstvo, kao i godinu njihova rođenja. I na osnovu ovih podataka uvijek znamo kad i koje nam dijete treba početi pohađati mektepsku nastavu, kao ko nam je trenutno i najstarija osoba u džematu i druge podatke. Možemo se također pohvaliti i našem ljetopisom koji se vodi redovno, i to za svaki dan i svaki namaz, evo već 17. godina. Obzirom da nam se javlja problem s nedostatkom prostora u molitvenom dijelu naše džamije, pokrenuli smo projekat natkrivanja polu mjeseca ispred naše džamije, čime bi dobili dodatni prostor s mnoštvom sadržaja. U istom bi bila dodatna abdesthana, soba za musafire, čajna kuhinja i jedan veći natkriveni plato koji bi se koristio za sve manifestacije u ljetnom periodu. Ovom prilikom pozivamo sve one koji žele uzeti učešća u izgradnji ovog objekta da ugrade dio svog imetka u ovo trajno dobro. Prošle godine smo obilježili 20 godina od otvorenja naše džamije. U ovih 20 godina rada nastojali smo na najbolji način predstaviti naš džemat na svim poljima. Na podučavanju naših najmlađih u mektebu, radom sa odraslim, preko raznih humanitarnih akcija i mnogih drugih aktivnosti, a uvijek smo vođeni parolom da možemo bolje.